Omladinsko kulturno-umetničko društvo Inđija i KUD Soko iz Inđije, kao i Ivo Lola Ribar iz Krčedina, učestvovali su na zonskoj smotri izvođačkih ansambala u Staroj Pazovi. Ali kako saznajemo od predsjednika OKUD-a Inđija Zorana Drče, nijedno od ovih društava nije se plasiralo u viši rang takmičenja. Ova zona je specifična po tome što se nastupa u bloku od 25 minuta sa dve koreografije i među tačkom, a o nastupu svog društva Drča kaže. Smotra je bila poprilično jaka. Stvarno, u dva bloka je bilo u nedelju, pre i posle podne. Nismo imali nekih velikih ambicija što se tiče, smo imali ubedljivo najmlađi ansambl na celoj smotri. Naša deca su više pripadala nekom predizvođačkom nego izvođačkom sastavu. Mi smo ove godine izašli da bi pokazali da možemo da se takmičimo i u bloku. Među tačka nam je bila izvanredna. To smo dobili najlepše kritike. Omladinsko kulturno-umetničko društvo Inđija već se okreće narednim gostovanjima i takmičenjima i prema Drčinim rečima očekuje ih leto ispunjeno mnogobrojnim aktivnostima.